Иде воз, да ли знаш та вози он? Tako je, danas učimo oblike. Ako znaš ti taj oblik, sad ga reci. Tako je, kvadrat. Ako znaš ti taj oblik, sad ga reci. Tako je, krug. Ako znaš ti taj oblik, sad ga reci. Tako je, trougao. Ako znaš ti taj oblik, sad ga reci. Tako je, zvijezda. Sada znaš ti oblik. Kvadrat, krug, trougao, zvijezda. Bravo, svaka čast. Vidimo se.